Obilazeći industrijsku zonu i lokalna preduzeća SK Food Solution i Terra Production, koje sarađuju sa američkim kompanijama McDonald's i Coca-Cola, Mary Warlick je rekla da je impresionirana time što je vidjela i istakla da će američkim kompanijama preporučiti da investiraju u Indiji. Ovdje je administracija veoma uslužna prema investitorima, zahvaljujući predsjedniku opštine i njegovim saradnicima. A to je za strane ulagače najvažnije, jer postoji poverenje da će sva data obećanja biti ispunjena. Predsjednik opštine Indija Goran Ješić na kratkom sastanku upoznao je Mary Warlick sa ekonomskim planovima Indije, ali i efikasnom i transparentnom javnom upravom, čiju je realizaciju američka vlada znatno pomogla. Mi jako dugo sarađujemo sa raznim agencijama koje finansira američka vlada preko USAID-a. Prvi one-stop shop u ovom delu Evrope je otvoren ovdje zahvaljujući za pomoći, pre svega stručnoj pomoći koju je obezbedila američka vlada. Zajedno smo radili na projektu razvoja lokalnih samouprava od 2002. do 2005. USAID inicirao formiranje NALED-a da je Indija jedan od prvih članova. Jako puno smo sarađivali na raznim programima. Goran Ješić je napomenuo i to da je sa Mary Warlick između ostalog razgovarao o takozvanoj zelenoj energiji i tom prilikom pozvao američke firme da investiraju u projekte obnovljivih izvora energije.